Dok u pojedinim dijelovima naše zemlje građani izbrajaju štete od olujnog nevremena, u centralnoj Bosni, barem za sada, glavni problem je suša. Mještani se bore sa nedostatkom pitke vode, a o zalijevanju bašti, kao i ranijih godina, kažu, niko i ne pomišlja. Ipak zasijane površine mogu dati manje količine proizvoda, ali teško da će zasijana zemlja izdati. To nam govore i danas na zelenoj pijaci u Travniku, gdje su štandovi standardno puni, cijene su prihvatljive, što dokazuje i dobra posjećenost uprkos toplotnom valu. Paprike 2,5 marke, krompir i šljive po 1,5 marku, lubenica marku po kilogramu, suho meso od 18 do 32 marke po kilogramu. Iako su mnogi mišljenja da za sada nije sezona za kupovinu suhog mesa zbog vrućine, prodaja je i dalje dobra, a kako i ne bi bila, budući da u našoj zemlji ni jedno veselje ne može proći bez suhovine.